الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, juče mi je došao jedan brat, sinoć. I čovjek želi, kaže, čuo sam da gradite, kaže, neki objekat za podučavanje islama. Rekao da, može se pogledati, može, hajmo. I dođem, pogledamo. I čovjek je bio onaj fasciniran radovima i tako dalje. I stavio je ruku u džep i kaže, ja želim ima Allaha subhanahu wa ta'ala da kaže, pomognem ovo. I izadi brojiš ušti. Mrako je to bilo. Evo ja sam donio, kao što imam broja ovako. Biće jedna, dvije, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Kaže, evo bismillah. Evo di. Taj čovjek je završio medresu. Hođa. Ali, njegovo srce je zdravo. Vi se, braćo, sjećate ovdje prije 2,5 godine. Evo ovdje je sjedio jedan poznati daja. E, možda ovdje. I rekao, kad bude, kaže, projekat, trebalo da... Mi ćemo, kaže, ja ću, angažirat ćemo se. Sjećate se vi? Ništa, ni telefona gluhog, što se kaže, od toga nema. Jedan od najpoznatijih daja Bosne i Hercegovine je ovdje sjedio i sam rekao. A dolazi jedan koji je završio medresu i daje, gledaj koju su tu daje. Pazite nešto, meni nije nijedan daja u Bosni i Hercegovini dao ni marke za ovaj projekat. Marke jedne. A nemojte misliti, braćo, da su oni siromasi. Allahom se kunem uzvišenim, kada bi zavirili u njihove džepove, ne bi na njihove dercove dolazili. Allahom se kunem. O kakvim se novcima radi? Mjesečnim, godišnjim. Jedan brat tako ima Allaha, kad mi je spomenuo jednog daju, kaže, ja mislim, kaže, on milioner. E bako mi rekao? Nemojte to. Ne. Ja, kaže, mislim da on, kaže, milioner. A pogledajte. Džaba što imaš ljutu sablju u koricama u obliku para. Ali teško je da imaš srce koje ljuči od te sablje. Zato ovaj me je postupak, kada sve stavite sad i oduzmete, zapanio. Zapanio me s obzirom, vi kad bi vidi tog čovjeka, vi bi rekli, ovo je neki džahil. Ovaj sa islamom nema mnogo veze. Zato je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako dolazi hadis Allah poslanika alejhi ve selleme, koji je imam Buhari, Allah će, kaže, pomoći, kaže, ovu vjeru, kaže, makar se čovjekom grešnikom. Makar se čovjekom. Danas smo izlili temelje projekta. Ko želi od vas da ode pogledat, nek ide pogledat, nek slobodno dođe da vidi o čemu se radi, o konstrukciji samo i planu gradnje i tako dalje, može pogledati, vjerojatno onaj većina vas zna gdje se nalazi, ko ne zna, neka nekog uzme sasvim, neka odvede ga, da ponesete utiske i da proširite tu informaciju. Draga braćo, vi znate da smo mi počeli sa gradnjom objekta. Da li je neko od vas bio tamo? Koliko? Slobodno imate ruku. Većina nije bila. I od ovih koji su ovdje i kojih nema, većina nije bila. Ono što je malo mene zaprepastilo kad sam razgovarao sa Dinom, vi znate da smo počeli prikupljanje novaca, koliko ko može da da. Niko nije na tebe pištao, ljubko, moraš da toliko i toliko. Od nekako posle Ramazana, ako sjećate, mi smo prije Ramazana držali ders o tome i govorili smo da podstaknemo ljude da ćemo posle Ramazana da krenemo sa gradnjom.
I tada smo rekli ponovo počinjemo sa prikupljanjem sredstava. Ko može koliko da da. Kao što je to bilo i prije kad smo prikupljali za kupovinu placa. Ko može 50-50 od onih koji su unutra. Oni koji su vani dadnu 100 i tako dalje. Ko ne može 50 može 20. Ne može 20 može 10. Ne može 10 može 5. Ne može 5 može... Marko sigurno može svako od nas da da. Mjesečno. Međutim, ja nisam pogledao. Evo, Dino je blagajnik ovdje kod nas. Vjerojatno je razočaravajuće. Uvijek ovdje šestero predovi. Eto. Šestero. Ne mogu da shvatim kompleks koji vlada kod nas. Sebe tu smatram, isto također. A mogu se hrvati sa svakim od vas po pitanju davanja. Ali sebe smatram tu. Ne mogu da shvatim kakav je to kod nas kompleks. Ko će to napraviti? Kako da se to napravi? Kako? Mislite da nikne samo od sebe? Ili dođe neki Saudija da nam dadne 500.000 da mi to napravimo? Nema tog braću ništa. Ili da neko sa strane dođe pa nam dadne 50 ili 20.000. Ili imamo bogatog punca pa da dadne na 30.000. Primjera radi. Ja znam kako su neki kupovali ovdje u Bosni, kako su radili. Ali, nažalost, kod nas toga nema. Stoga, što kažu nas narod, uzdaje se use u svoje kljuse. I od onih ljudi koji nas potpomažu jer znaju da radim na hajru. Ima takvih ljudi koji su pretekli sve nas ovdje kad bi zajedno sastavio. A nisu nikad ovdje bili. Nikad ovdje nisu bili. Ima i takvih. Ali ne mogu da shvatim kako to da bude kod nas takva jedna ideologija u glavi. Što me ne briga sa tim? Ne mogu da shvatim. Nije to bolan moje, niti je to njegovo, niti je to nečiji od nekog od vas. To je ono za što smo se odlučili, to je šta? Vlastišno koje pripada Allahu Azza wa Jal. Men del ladhi yukridu Allahe qardan hasana, fe yudha'ifahu lehu adha'afen kathira. Ima li, kaže, neko ko će Allahu da dadne zajam? Dug. Kard, kredit, što li kard. Kard je došlo iz arapske riječi, kredit. Pa da mu Allah mnogostruko vrati. Dadneš Allahu, Allah si vrati. Da smo se bazirali samo na nas, ove odavde, ništa se ne bude pravilo. Jer naša srca nisu za to. Vjerujte mi, braće. Evo, neka sebe svako stavi u stanje pa kaže, daću shodno svojoj situaciji koju imam. Mjesečno koju imam ja situaciju. Imam mjesečno 100 maraka, mogu marku jednu za to da dam. Evo me, evidentira me tamo svaki mjesec, mogu marku. 12 mjeseci, 12 maraka. 12 maraka, misliš da nije ništa, ti 12, onaj 12, onaj 10, onaj 5, onaj 12, nabere se, mora se kupi vraćat cementa, može se 5 blokova pa će se zjeti, 10 godina, 10 godina ćemo zjeti, nije problem nikakav. Nije ovo nije palo odmah tek tako. 5 godina braću se radnom projektu. 5. godina, ako se ne vara. 5. godina. Da se prikupila sredstva pa smo oskupili plac. A vi znate koliko je koštao? Ogromne pare. Pa se opet prikupila sredstva za papirologiju, se dalo gotovo 6-7 hiljada. Samo sa papirologijom i ono što je vrtano od zemljišta dole. Pa evo, prikupila se sredstva da se izađe, što bi se rekao da se izađe sa temeljima, da se izađe gore iznad zemlji. Zato sredstva imaju. Ali nemojte sad da kaže neko će dati, ne moram ja uvijek davati. Budi od onih koji daju i daje se, nećeš osiromašiti sigurno. Kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu koji bližima muslim, neće kada se dakle okrnjiti imeta čovjeka. Nakon neće biti krnjenje, da bude krnjenje, neće sigurno. Samo biti može biti uvećanje. To je govor Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ja ne znam jednog čovjeka koji mi je došao za savjet po pitanju davanja, pa kad sam mu rekao samo daj, neće da siromašit, ne znam, a da nije se obogatio. A znam ih nekoliko. Tako mi uzvišenog Allaha. Svi su bogataši danas. Kaže šta da radi sa ovim metkom. Zarađuje. Daj tako, daj tako, daj tako i daj gdje treba. Danas ti ljudi su svi, mogu slobodno kažem, ako nisu 10.000-aši, jesu 100.000-aši. A krenuli su, znate kako? Da vam ne govorim. Ja neće osiromašiti onaj, niti znam za one koji daju da su postali siromasi. A ima i koji izdvajaju mjesečno u ovoj organizaciji kod nas, u ovom druženju, koji mjesečno daju
za potrebe da. A niko od njih nije postao siromašan. Niko od njih nije postao siromašan. Nego kad pogledate stanje ti ljudi, alhamdulillah ide. Doći vamo, nema kuka stano, daj vamo, a neće samo. Dani Marku, subhanallah, tvoja Marka može prevarni 10.000 onog koji ima. Kako došli dvajetu kod mama Ahmeda, prevagno je koliko? Dirhem, koliko dirhema? Jedan dirhem, stotine prevagne. Zašto? Jer onaj što je dao dirhem, dao ga je shodno u svome stanju. Onaj što je dao stotinu, dao je u svome stanju, njegova stotina, ovako i ne obrne se na to. I ne okrene se što je dao. Doći, tvoja marka za tebe mnogo znači jer nemaš puno. Ali ona je teška kod Allaha. I nju je berekat znači. I tako to krene. Ali bela je šta? Kada čovjek ili društvo ili druženje ili zajednica nema te vizije kod sebe. To je problematičnost. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je došao u Medinu, krenuli se sa nule. Sa nule su krenuli. Neće reći sa nule. Bili su u minusu skroz. Dolaze muhađiri iz Mekke u Medinu. Nemaju ništa, nemaju jesti, nemaju piti. Oni koji dočekuju nisu bogataši. Jedni su stanjivali u džamijama, jedni nisu. Pa, Musa bin Umair, ubijen u bici na... Koji je u bici ubijen? Ko zna? Uhudu. A? Uhudu. Ili Bedru? Bedru. A? Na Bedru. Ajde, pogledajte to. Pa kaže, nisu imali da ga pokriju čime. Čefin da mu bude. Njegov ugrtački, pa kaže, pokrijemo glavu, ostanu noge, pokrijemo noge, ostane glava. Džejš ul-Us, kada je bio pohod na Tebu, krenuli, zato se zove vojska teškog stanja. Vojska neimaštine idu da se bore, da ginu, nemaju da ponesu da jedu. A idu da ginu. Zvozvate za Džejš ul-Us, vojska teškog stanja neimaštine. Ali pogledajte kakva je zajednica to bila da su za nepunih 8 godina Meku osvojili. I za nepunih 10 godina dok je živ poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio, dolazila je džizija ili porez Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u Medinu. Pa za nepunih 30 godina osvojena i Perzija i pao je, što bi se reklo, šta? Jerusalem. A tu je bilo šta društvo koje imalo viziju, braćo. Kada društvo postoji koje ima viziju ispred sebe, nema prepreke. Nema prepreke. Ne mora biti imetak. Vizija kada postoji, gradi se. Kada postoji vizija, nema države. Evo vidite kako je stane. Što on svijeto i ode kod nas. Samo laži i obmani. Međutim, kada društvo postoji, zdravo društvo, izradi viziju, viza, ima da se napravi, inša Allah. Makar trojica ljudi to radila. Otpamite svi. Ako budu trojica, napravit će. Hajdi, ne možeš dati. Evo, ne možeš dati. Opravdano, ne možeš da daš. A je li se neko od nas potrudio da donese od nekoga ko ima? Ima neko ko ima. Ja ga znam da ima. I dobar sam sa njim da ima. Pa daj, ba, boj se Allaha, pa daj, pomozi to. Pomažeš Allah, ne pomažeš to. Braći, ovdje se ne govori laži i obmane. Ovdje se rivajati ne serviraju prodani ili lažni. Hadis je slabi. Toga nema, hvala Allah, kod nas. Šta se sve na drugim mjestima govori? Čak i kod onih koji se smatraju da se beneđu. I opet šta? Posustavost. Ne možeš da... Znaš nekog ko ima, pa daj, subhanallah, pomozi. Jednom otiđi, drugi put otiđi. Neće ti noga otpast. Makar na taj način se žrtvuje. Ne dadne, doće njemu to od Allaha, kao što kaže doktora, da hvala kaže, poslali se od mene, kaže, jednog zbržujenja, kaže, deo, ti iđe kod tog i tog bogataša. Vaman. Jednog bogatog trgovca. Kaže, bio gotovo najbogatiji, kaže, u Jordanu kojeg smo imali. Kaže, otiđi kod njega, ne bilo on, kaže, s džamiju dao, kaže, pravi mu džamiju, otiđi sve, hajde, otišao ja. Kaže, dođi mi, kaže, drugi dan, tad i tad. Ja kom tam, sigurno će, kaže, da debelu svotu. Pa kaže, odim ja opet, kod njega, kaže on meni, hajde dođi mi, kaže, opet drugi dan, tad i tad. Ja kaže, kontan, sigurno, zaista, želi da baš onaj. Odim ja treći dan, kaže on meni, još ga napoče, došao,
i nešto malo mu kaže, Allaha mi zapamtio sam ja njega. Nakon nekoliko godina. Ušao sam, kaže, u jednu džamiju, a on, kaže, u toj džamiji papuče ljudi stavlja na rafe. Bogatstvo otišlo. Papuče ljudi stavlja u rafe. Čisti taj dio, što bih rekao, čista džamije posto. Metak otišao, metak propao. Tvoje da doneseš, da obiđeš, da doneseš. Hoće dat, neće dat, svajno, majno, di. Ja znam jedan puta, otišao kod jednom bogati šehova. Nije dao banki. Zem projekat. A znam, za jednog otišao sam, za jedan drugi projekat koji se radi u jednoj drugoj zemlji, dao je braću 10.000 eura ovako. Dok sam bio tam na studiju. 10.000 eura ovako dao. A sad ti isti ljudi kojima je taj metak došao, znaju za nas. Neće pomoći, neće pomoći. Nije bela. Uvijek će se naći neko ko će pomoći Allahu vjeru. I kojima nije teško dati. Uvijek. Samo problem je kod nas. Da nemamo, niko od tebe bolan ne traži, daj 100 maraka, 50 milijana, sad ti je bolan. Daj marku, daj dvije, uključi se u projekat, nek ide. Kad ide, ide. Razumijete sad, mene sramota da dođu ljudi sa strane, dadu novac, a odna, ja znam ljude koji ode kod nas, koji ipak mogu da daju. Teško ide. Teško dati, teško dati. Ali vjerujte, uvijek dođe neko ko zamijeni nekoga. Koliko ljudi ovdje bilo, kaj više i danas ovdje nema. Nisu otišli na bolje. Allaha mi nisu otišli na bolje, vi dobro znate. Nema ih, izgubili su, otopili se. Ali su došli drugi koji nisu jučer bili ovdje prekuće. Zamijenio ga Allah, njemu Allah ne da ovome dao. Nije profitirao. Izgubio se i stopio se. Ja, meni je drago ako čovjek kaže nadmašina, kaže mu, idme, ja ovo više ne mogu ovdje kod vas, vi ste nula bole. I ovdje se tamo nešto što se nešto pamti, što se nešto izučava, vi ste, ne može se s vama. Alhamdulillah. Ali oni koji su posustali, izostali su. Nema ih što se kaže na mapi. E, to je problem. To je problem. Kad insan bude toliko pametan, pa konta, šta će ja ba gore, onaj vaki, onaj naki, onaj, onda neće ja dolaziti. Nema i vraća. Imate vraća, dođe jednom pet put ga nema. Jednom dođe dva put ga nema. Dva put dođe jednom ga nema. Jednom dolaze mjesec, jednom dolaze u dva mjeseca, ne u pet mjeseci, nikako. Allah, kad pogledaš njegov stanje na mapi, kud je, gdje je on, gdje je djeca, kuda? Moraš kod me. Idi na bolje.